pre jesenjeg plavog prskanja voćaka. Savetodavac Zoran Panajotović iz Poljoprivredne stručne službe Pirot podsjeća poljoprivrednike da je prskanjem 5% rastvorom moguće ubrzati proces opadanja lišća. U slučaju da se kasni sa tim lišćem da otpadne, odnosno da je vreme da se prska, da su temperaturni uslovi u redu, onda bi moglo da se uradi jedno drugo tretiranje pre samog plavog prskanja, a to je prskanje 5% rastvorom uree ili 6% rastvorom uree. To bi otprilike bilo 50 kg uree na 1000 litara vode ili 5 kg na 100 litara. Tim prskanjem bi praktično bi se pomoglo lišću da opadne istovremeno što pre. A druga uloga je što će i biljke iskoristiti preko lišća, iskoristiti i taj azot koji će pomoći prilikom cvetanja naredne godine. Posle uklanjanja plodova iz krošnje drveta, grana i lišća, pristupa se jesenjem tretiranju voćaka bakarnim preparatima. Sredstva za jesenje prskanje mogu se kupiti u apoteci ili napraviti po potrebi. Panajotović izdvaja rastvor bordovske čorbe. Za 100 litara 2% rastvora bordovske čorbe potrebno je 100 litara vode, 2 kg plavog kamena, 800 g negašenog kreča ili 2,4 kg gašenog kreča, odnosno ukoliko se gasi kreč negašeni, potrebna je trostruka količina vode, prema tome za 800 grama, puta 3, znači to bi bilo otprilike 2 kg i 400 za 2% rastvor bordovske čorbe. Uvek, i napominjem, uvek se meša, odnosno sipa rastvor plavog kamena u rastvor kreča. Tretiranje jesenjeg plavog prskanja voćaka preporučuje se sa ciljem smanjenja infektivnog potencijala za narednu godinu. Da bi poljoprivrednici uspešno obavili ovo tretiranje, moraju ispoštovati i vremenske uslove. Znači da nema vetra, da su temperature iznad, da kažem, nule, praktično iznad 5 stepeni, znači 10 stepeni. Eto, to je neko pravo prskanje, kažemo jesen, s tim što bi trebalo, kažem ponovo, da bude lišće opalo. U kasnu jesen preporučuje se još jedan vid zaštite, krečenje stabala belom bojom zbog smanjenja zagrevanja biljke.